rezultat nije ostvaren zato što smo mi podigli poreske obaveze prema građanima ili prema privredi. Ne, naprotiv, evo, znači, kao što je načelnik naveo primjer, ja ću ga ponoviti, dakle, u drugoj zoni, gde se i nalazi većina nekakvih, da kažemo, kuća ili mesto stanovanja Inđinčana, dakle, to je za kuću od 110 kvadrata, 2018. godine bilo 4.500 dinara na godišnjem nivou, sada je to bilo sa svim povećanjima iz godine u godinu, od 2018. do 2023. dakle, 5 godina povećanje je nepunih 400 dinara na godinu dana. Dakle, ne možemo pričati o tome zašto je došlo do ovog priliva. Imate više od 65 miliona direktnog priliva poreza na imovinu koji su platili Japanci, odnosno Toyo Tires, i sa druge strane imate, naravno, takođe kroz sve ostale oblike koje se tiču ne samo Toyo Tiresa, nego i ostalih privrednih društava koje su ušle u sistem naplate javnih prihoda, tako da to je upravo ono što smo i najavljivali i govorili koliko je važno i koliko je veliki značaj svake investicije koja dođe, ne samo po pitanju zaposlenja, po pitanju plate tamo, nego po pitanju upravo onoga što najviše puni budžet građana opštine Inđija, to jeste porez na imovinu koji je 100% prihod građana opštine Inđija.